Nakon informacija da rukovodstvo Elektroprivrede arči novac i daje svojim prijateljima i podobnim firmama, reagovali su iz opozicije u Trebinju. Ništa tu ne bi bilo čudno da nije boračka organizacija u Trebinju ustala u odbranu Luke Petrovića i njegovih krajnje sumnjivih odluka. Uslijedio je novi revolt zbog podaničkog ponašanja rukovodstva lokalne boračke organizacije. Nakon emitovanja priloga o poslu reklamiranja Elektroprivrede Republike Srpske vrijednom skoro milion konvertibilnih maraka, za koji je angažovana firma Explode Media, koji je višestruko spora po mišljenju trebinske opozicije, iz Elektroprivrede i firme Explode Media najavljuju podnošenje krivičnih prijava. Potom se gotovo orkestrirano oglasilo više sportskih kolektiva koji su stali u odbranu Elektroprivrede Republike Srpske. I gradska boračka organizacija Trebinja oglasila se saopštenjem u kojoj se tvrdi da trebinska opozicija napada djecu poginulih boraca, crta im metu na čelo. Otac braće Bodiroga položio je život u temelje Republike Srpske i ta porodica ničim nije zaslužila da je grupacija frustriranih i sobom nezadovoljnih političara proziva i crta metu na čelo sa namjerom da preko njih blati svoje političke protivnike. Ako nema konkretnih rješenja za podršku i pomoć kategorijama porodica poginulih, onda neka se ne zloupotrebljavaju djeca poginulih boraca i da im se ne otima kora hljeba iz ruku, stoji u saopštenju Gradske boračke organizacije Trebinje. Ovo saopštenje je kap koja je prelila čašu, smatraju predstavnici Srpske demokratske stranke i Liste za pravdu i red. Milica Radovanović, predsjednik Gradskog odbora Srpske demokratske stranke u Trebinju, pita se ko kome crta metu na čelo i ko stoji iza saopštenja, budući da isto nije objavljeno na zvanju sajtu Gradske boračke organizacije. Ko crta metu u čelo, mene interesuje. Hoću da čujem ko je taj koji crta metu u čelo i ko je taj koji radi protiv djece poginulih. Jesam li to ja? Kao predstavnik Srpske demokratske stranke, čiji su članovi mahom bili učesnici ovoga rata, sa punim pravom pozivam i predsjednika predsjedništva i predsjednika odbora porodice poginulih boraca da dostave odluku predsjedništva koja im odobrava da sa ovakvim stavom izađu javnost, iako je nama dobro poznato da se takav sastanak predsjedništva nikada nije ni desio. Također moram da poručim režimskim čelnicima boračke organizacije ovoga grada da se ipak malo više bave sa 40 djece poginulih boraca koji su još uvijek na birovu i sa egzistencijalno neobezbjeđenim borcima, a ipak malo manje da se bave političkim manipulacijama odlazeće vladajuće strukture. Nebojša Vukanović, lider Liste za pravdu i red, tvrdi da se u slučaju ugovora za obavljanje posla reklamiranja Elektroprivrede Republike Srpske ne radi o napadu na djecu poginulih boraca, već ukazivanju na kriminalne radnje Aleksandra Bodiroge, odbornika SNSD-a. Mi ne napadamo djecu poginulih boraca, već ukazujemo na kriminal Aleksandra Bodiroge, odbornika SNSD-a, također poslušnika Luke Petrovića, kome je Luka dao od milion maraka gotovo za navodno oglašavanje. Kasnije se pokušavaju pratiti da su oni samo posrednici. Treba reći da je Elektroprivreda, HET i sva ostala javna preduzeća i ustanove prebacivale stotine hiljada i milione maraka, da nikad nisu angažovali nikakvog posrednika, kao što sada ovu tašna mašna firmu Explode Media. Kriminala je dovde, podnijet ćemo sutra krivičnu prijavu protiv okružnom tužilaštvu. Opozicija u Trebinju najavljuje da će na konferenciji za novinare, koja će biti održana ispred sjedišta Elektroprivrede Republike Srpske, upoznati javnost sa novim detaljima o kriminalnim radnjama u kojima se kroz javni sektor zloupotrebljava novac svih građana. Podsjetimo da smo u pripremi priloga o poslu reklamiranja Elektroprivrede Republike Srpske tražili odgovor od Elektroprivrede i firme Explode Media, ali ih nismo dobili. Aleksandar Bodiroga nam je u telefonskom razgovoru poručio da ga ne trebamo više zvati.